Vezano je za bezbednost saobraćaja, najviše za mlade učesnike u saobraćaju, to su učenici završnih razreda srednje škole, dakle 17-18 godina, kada već stiču pravo na vozačku dozvolu. Radi se o nacionalnoj kampanji Um na drum, odnosno kampanji Upozori pa pomozi, koja se organizuje u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i Crvenim krstom Srbije. Ovo je samo jedna u nizu edukativnih radionica koje smo sprovodili u toku ove godine. Nažalost, ove godine zbog epidemiološke situacije većina tih radionica je bila online, tako da je pitanje u kojoj meri su se postigli efekti tih radionica. Nadamo se da će narednih godina situacija biti bolja, a mi ćemo svakako nastaviti sa edukacijom. Edukacija i preventivne aktivnosti predstavljaju stubove u sistemu bezbednosti saobraćaja, to veoma važne stubove u tom sistemu, tako da što više tih edukativnih radionica, što više preventivnih aktivnosti, to će uticati na svest mladih i ostalih vozača i na kraju krajeva na njihovo ponašanje u saobraćaju.